Ovih predprazničnih svečanih dana dele se pokloni i priređuju programi. Posebno su radosna deca, ona najmlađa. Vaspitači, roditelji i mališani iz predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca uveliko slave nastupajuće praznike, a svoju radost nesebično dele i sa drugima. Naša ustanova je pripremila niz novogodišnjih aktivnosti. One aktivnosti koje su već organizovane, a to su poseta deci bez roditeljskog staranja u Zvečanskoj, uz inicijativu roditelja i vaspitača prikupljeni su novogodišnji paketići. Kako smo mislili na naše najmlađe drugare, tako smo mislili na naše najstarije sugrađane, posetili smo dom za stare, njima smo pripremili novogodišnju predstavu, imali smo mini koncert našeg horića iz vrtića i isto tako kreativne i vešte ručice naše dece su im pripremile novogodišnje čestitke. U Radosti također protiče i novogodišnja akcija prikupljanja paketića za vrtićku decu pod nazivom Deca deci. Zajedno sa roditeljima i decom prikupljamo novogodišnje paketiće, novogodišnje kutije koje ćemo darovati krajem meseca deci iz osjetljivih društvenih grupa. Pored toga, naša ustanova jako lepo sarađuje sa osnovnom školom Nikola Tesla već godinama i pozvani smo svi predškolci i vaspitači i stručni saradnici da učestvuju u novogodišnjoj priredbi koju organizuju i tom pozivu ćemo se rado odazvati. Deca iz objekta Heroj major Goran Savić također će posetiti dom za stara lica Zlatna nega u Novim Banovcima i na najlepši mogući način pesmom i igrom čestitati praznike starijim sugrađanima 26. decembra. I ove godine preostali paketići iz pomenutih akcija bit će poklonjeni i poslati iz Podunavlja deci na Kosovo.